ovdje vježbamo da bi nam večeras i nama, a i vama pružili to duhovno zadovoljstvo, da osjetimo ljepotu 27. noći, noći za koju smatramo, kako kaže Isus sallallahu alejhi ve sellem, da je noć kadra, noć sudbine, noć odluke, kada uzvišeni Allah dželešanu prima naše dove. E umjesto da pričamo jedan s drugim, onaj koji sjedi do nekog, da međusobno pričamo, bolje je da u sebi učimo dole. Ako Bog da lijelit će se i ono naše melunsko šedro, ono naše tradicionalno melunsko šedro, imamo mi običaj da one čaše uzmimo koje pisketamo, ne znamo više šta ćemo do sada. E ako nam je dosadno, onda treba da izađemo napolje, da ovu djecu ostavimo ovdje, da oni izvedu program onako kako smo mi vježbali i kako smo planirali da to učinimo. Ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam ukabuli ovih 26 dana u 12 mjeseca Ramazana. Naš mjavunski program večeras će se sastojati većinom od učenja Mevluda, nekoliko ilahija. Na kraju ćemo, ako Bog da, kazati nekoliko riječi o Mubarek noći Lejletul Kadra. Nakon toga ćemo, ako Bog da, učiti dovu, a zatim ćemo napraviti i malu pauzu, a nakon toga ćemo, ako Bog da, i klanjati noćni namaz na filu namaz. Ako Bog da, napravit ćemo pauzu 10-15 minuta, zatim ćemo klanjati dva puta po dva rekjata u džematu. A ako Bog da, nakon toga idemo svojim kućama i trebali bismo da iskoristimo večerašnju noć i da kod svojih kuća klanjamo na filu namaz. Hvala Allahu dželešanu, u našim džamijama se namaz klanja redom. A da li se namaz u našim kućama klanja redom? Vrlo često mi posvjetimo više pažnje na filama nego redovim namazima. Vrlo često dođemo na bajam, a preskočimo salat. Vrlo često dođemo na filu namaz u pola jedan, u dva sata, a nismo došli na jas. Dakle, najveća na fila večeras koju mogli smo da klanjamo jeste zapravo jacija namaz koju smo klanjali. Koju je klanju i teraviju 25 jata, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da ima nagradu kao cijelu noć da je proveo u ibadetu. Ja molim Allah i Jalešanu, ako Bog da nam našu večerašnju jaciju namaz i teraviju namaz u kaburi i u seba upiše, da nam to bude zalog za sudnji dan i polaganje računa, pa ćemo ako Bog da sada početi sa mevlutskom programu.
Bog stvorio
Thank you.
Hazreti Allah'a
na koranske imperative,
i sunnete njegova poslanika alejhi selam koje u životu treba da slijedi. Bilježi se predaja, imam i mali komet bilježi predaju koju se kazuje da je Allahom poslaniku alejhi selam bilo ukazano kako su to živjeli narodi prije nas, kako su to živjeli narodi prije umeta poslanika alejhi selam. Pa poslanik alejhi selam se obraća Allahu dželešanu i kaže: pa gospodar, njihov životni vijek je puno duži nego vijek moga umeta. Gospodar, oni su imali priliku da čine više dobra i više hajra tokom svoga života. Pa gospodar, kako će moj umet dobiti deređu njihov? Kako će zaslužiti da ima njihovu deređu kada je njihov životni vijek manji? Pa uzvišeni Allah dželešanu obraduje, upravo sa večerašnjom noću. Sa noću od Lejletul Kadr. Pa Allah dželešanu u Kur'anu Kerimu kaže da je noć Kadr vrednija od 1000 mjeseci. Kaže Allah dželešanu, noć Kadr je vrednija od 1000 mjeseci. Hajmo se malo baviti matematikom. 1000 mjeseci, da izračunamo, da vidimo koliko je to godina u ibadetu, ne koliko je to godina života, nego koliko je to godina na čovjek konstantno ibadet Allahu dželešanu čini. Neki su to izračunali pa su kazali da noć Lejletul Kadr vrijedi više od 80 godine konstantno ibadeta. E to je Allahu dželešanu ramazanska milost. To je milost koju nam Allah dželešanu daje tokom noći Lejletul Kadr. Milost koju treba da iskoristi. 1000 mjeseci, 83 godine, Allah dželešanu nam mijenja samo sa jednom noću. Hvala Allahu dželešanu, danas u srcima ima mnogo. I večeras nas je u džamii mnogo, ali trebalo je i moralo je da nas bude više. Jer ova noć vrijednija je 1000 mjeseci, vrijednija od 83 godine konstantnog ibadeta. Šta mislite da čovjek 83 godine pada Allahu dželešanu na seždu? Ni da jede, ni da radi, ni da ide na posao, ni da spava, nego samo da Allahu dželešanu ibadet čini. Nemoguće. Ali Allah dželešanu daje jednu noć i kaže koju ibadet provede. Činjeći dobro, Allah dželešanu će oprostiti njegove grijehe i daje mu vrijednost kao da je 1000 mjeseci u ibadetu čini. To je ramazanska milost. Vrlo često mi u mjesecu Ramazanu radimo neke stvari koje ne radimo mimo Ramazanu. Dosta muslimana postaju muslimani vjernici samo tokom mubarek mjeseca Ramazana, a ostalih 11 mjeseci oni su muslimani, ali nisu pravi vjernici. Čovjek u mjesecu Ramazanu zaista postaje musliman, pravi vjernik. I mi takvim treba da budemo i poslije Ramazana. Evo mubarek mjesec Ramazan nam završava za 3 dana. Mnogi od nas, nećemo kazati mnogi, nego od nas, i oni su ti od nas, će bajramske dane dočekati na različite načine. Možda su mjesec Ramazana postjeli, možda su Allahu dželešanu u sežnju činili, možda su i ovu noć u ibadetu proveli i možda će imati deređu 1000 mjeseci, ali će bajram dočekati i Ramazan ispratiti na način kako to ne dolikuje muslimanu vjeru. Dakle, vrlo je bitno da i nakon Ramazana ostanemo muslimani vjernici. Ne smijemo sebi dozvoliti da mi budemo od onih muslimana koji su samo tokom jednog mjeseca u toku godine dana, oni koji Allahu dželešanu farz čini. Čini ono čime nas je uzvišeni Allah dželešanu i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zadužio. Najveća milost koju je Allah dželešanu nama dao jesu ovi dani mubarek mjeseca Ramazana. Allah dželešanu nam je ovaj mubarek mjesec Ramazana i poslanik alejhi selam propisao i druge vrste ibadeta. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem propisuje i zekatul fitr. Dakle, obaveza koja je vađa, koja slijedi odmah nakon farza.
Dati sadaka tu fitr i zaklati kurban je jedno te isto. Vrlo često mi imamo običaj, to je malo trend kod nas novijega vremena, da mi svojoj djeci poljemo akiku, da im poljemo kurban, to jest sunnet Allaha poslanika alejhi selam, i to treba da činimo. Treba da činimo radi dječje nafake, jer je poslanik alejhi selam to činio i mi treba da činimo sljedeći njegov sunnet. Ali to nije vađivo. Poslanik alejhi selam to nije učinio vađivo. Nego je poslanik alejhi selam učinio vađivo da u toku mjeseca Ramazana podijelimo sadekatul fitr i za svoje dijete. Dakle, prioritet je da musliman, roditelj, udijeli sadekatul fitr u ime svoga maloljetnog djeteta, nego da mu zakori akiku. Mnogi od nas će zadati akiku, a neće udijeliti sadekatul fitr, misleći da čini dobro djelo. Čini dobro djelo, ali ono ne ima vrijednost sadekatul fitr. Jer to je vađe poslanika alejhi selam, jer to vađe on učini. I kaže poslanika alejhi selam da je to pravo siromaha. Da je to pravo siromaha da bajramske dane dočeka u radosti i veselju, jer ga je Allah dželešanu iskušao velikim iskušenjem. A nema većeg iskušenja od bolesti i siromaštva. Mnogo puta smo spominjali hadis poslanika alejhi selam koji kazuje da je siromaštvo najbliže kufru, najbliže nevjerovanju. E zato treba da tokom mjeseca Ramazana i kada postimo i kada namaz obavljamo i sada kako fitr izvršavamo. Jer kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem da sada kako fitr čisti nas. Mi zekijatom čistimo svoju nijet jer u njemu ima prava drugi. Kad klanjamo namaz pa kada pogriješimo učinimo sebi sećku da ispravimo onu grešku koju smo u namazu učinili. A sada kako fitr kada odjeljujemo, kada dajemo, čistimo svoj post od ružnih djela, ružnih postupaka i ružnih riječi. Kaže poslanik alejhi selam u hadisu šerifu koji smo neku noć poslije teravije spominjali. Da ljudski post, post koji postimo, leti između nebesa i zemlje. Sve dok se na taj post ne podijeli sadekatul fitr. I tek kada se na post podijeli sadekatul fitr, taj post ide Allahu dželešanu kao ide uzvišenom Allahu dželešanu čist, bez primjesa grijeha i griješenja. Dakle, čovjek musliman je dužan da udjeli sadekatul fitr za svoje malodobno dijete i to mu je vađen. I to mu je vrednije nego da zakone akiku svome djete. Roditelj nije dužan da daje sadekatul fitr za svoje punoljetno dijete. Zašto? Pa ono je punoljetno. Ono treba da razmišlja o sebi. Allah dželešanu mu je dao da postavi ruku, da postavi onaj koji je punoljetan i snosi šerijatske sankcije i uzvišeni Allah dželešanu mu vrednuje njegova djela jer je postao punoljetan. I takvo dijete, takav sin i takva kćerka zajedno sa svojim babom i svojom mamom treba da misli o sebi i da daje sebe kako za sebe. Vrlo često mi svoju djecu previše njegujemo. Previše im neke stvari dozvoljava. Hvala Allahu dželešanu večeras u džamiji ima dosta mladih. Evo vidjeli smo memorski program, izveli su polaznici mekepske nastave. Naša lijepa i odlična dječica. Dječica koja uči od dini islamu. I dječica koju mi treba da forsiramo. Koju treba da učimo propisima dini islamu. Onako kako su i nas, naše efendije, naši imami učili. Jer mnogo djeci ovdje koja su me odlučila ostaje da i oni kao i mi dočekuju i mjesec Ramazana provode onako kako to poslanik sallallahu alejhi ve sellem od nas traži. Nalazimo se u noći kadar, nećemo više da dužimo. Navešćemo predaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako treba večerašnju noć da u ibadetu provodimo. Bilježi se
praštaš, pa oprosi i meni. Da uzvišeni Allah Dželešanu, ako bude u kabuli naš večerašnji Mevludi Šerif koji smo proučili, da uzvišeni Allah Dželešanu, ako bude nam podari sanje volje i kuveta, zdravlja i imetka i nafati, ako bude da mi budemo oni koji će i nakon Ramazana ostati muslimani vjernici, kako smo kazali, da ćemo i nakon mjeseca Ramazana biti onih koji džamiju posjećuju. Ne treba da budemo kanjpanjski muslimani, oni koji u džamiju dolaze od Ramazana do Ramazana. Vi znate kad student studira, da je najlošiji način studiranja kad on uči samo pred ispite. On će možda položiti ispit, ali u njegovoj glavi neće ostati nešto puno znanja. To brzo izlapi. Najbolji način kada student učenji uči i studira jeste da uči i studira i sprema predmete ispite tokom cijele godine. Jer onda od njegovog znanja koje nauči će biti više fajde, više koriste. E tako isto je i za našim ibadetima. Nemojmo da budemo oni koji samo tokom mjeseca Ramazana Allahu Dželešanu ibadet čini. Što je ona jedan kazao i drugo je kazao. Kaže, 11 mjeseci je ona lepina lepina. A kad dođe mjesec Ramazan, kaže da nije lepina, ona je Ramazan nije. E tako je i kod nas. Treba da mi ostanemo muslimani vjernici tokom 365 godišnjih dana. Da uzviši Allah Dželešanu, Bog da ukapuli naše dane u barem mjesec Ramazana. Da uzviši Allah Dželešanu, primi naša dobra djela koja činimo u barem mjesec Ramazana. Da uzviši Allah Dželešanu na svakom put da učinje od onih koji slijedi Allah Dželešanu govor, Kur'an i Kerim. Da nas uzviši Allah Dželešanu učinje od onih koji slijedi sunnet Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ako Bog da nas uzviši Allah Dželešanu ovako lijepo sastavi i u dženneti Firdevs, da nas učini oni koji će ako Bog da u džennet ulaziti na vrata stana Ar-Rejan, kako kaže Allah poslanik alejhi ve sellem, na vrata na koja će ulaziti samo postač. I kaže Resul alejhi ve sellem, kada posljednji postač na ta vrata uđe, da će se ta vrata zatvoriti i više niko kroz ta vrata u džennet neće ući. Amin, amin. Ako Bog da, napravit ćemo jednu kraću pauzu. Prije toga ćemo proučiti još jedno ašare. Ja bih isto tako da se zahvalim i ramazanskim sotama koji su večeras došli tu iz ovih naših okolnih sela, okolnih putova, uveličaju ovu našu večerašnju zaista lijepu i vetru svečanost. Ako Bog da, jedan od njih će nam proučiti ašare, nakon toga ćemo proučiti dobu, a zatim ćemo, ako Bog da, napraviti pauzu 10 do 15 minuta, pa u jedan sat ćemo, ako Bog da, klanjati na filu namaz. Klanjat ćemo na način da ćemo klanjati 4 rekjata, klanjat ćemo 2 rekjata, činit ćemo istighfar, tražiti oprost od Allaha Dželešanu, a nakon toga ćemo klanjati još 2 rekjata, i ako Bog da, onda idemo svojim kućama i treba da do se dobro odrađi ispratimo onako kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem od nas čini, to je za ispratimo Thank you.
a
a isto tako Neira Vardić, budući da je bila od njih tri najažurnija, najviše je dolazila na Rukavelu, najviše je stanica Kopana počela, nećemo ako bude da raditi jednom skromnom hedijom, dakle zlatnom hedijom gdje se nalaze određene slatiše. A također, budući da uglavnom djevojčice su, da kažemo, bolji dio našeg Mehteba. Ovi moji dječaci neće se oni uvrijediti jer znaju da je to istina. Istina dakle ne može da uvrijedi, nego istina treba čovjeku da bude povodni motiv da uvijek ostane na istini. Imamo još jedan dakle poklon za najredovnije momka koji je dolazio tokom mjeseca Ramazana i obavljao namaze ovdje u džami. On je jedan vrlo ozbiljan momak, samo mu fali kapa večeras. On je naš mujezin koji kada god bi došao u džamiju ovdje, jadnio bi se da bude mujezin i hvala Allahu Dželešanu, dobar je momak i treba da ga nagradimo jer on je to i zaslužio, a to je gospodin Emil Kasap, eto vidi trine sam mu zaboravio koliko je to. Moj umenu. Evo i za tebe jednog. Da uzvišim Allahu Dželešanu, pa ako Bog da ukavuli, napravit ćemo pauzu 10 minuta, rekli smo jedan, ali to kolokirat ćemo jedan i